Sinoć je u sportskoj hali Mostonga u Somboru održan najveći borilački spektakl u regionu Serbian Battle Championship. Veliki broj ljubitelja MMA borbi imao je priliku da na delu vidi velika svetska imena iz Rusije, Austrije, Azerbejdžana, Irana, Bosne i Hercegovine, Makedonije, kao i najistaknutija imena domaće i regionalne MMA scene. Na programu je bilo osam borbi, a pobednici su u svojim kategorijama Đorđe Stojanović, Hidajat Mamadov, Oleg Manzujev, Dragan Dešić, Stefan Pecevski, Nebojša Mršić, Maksim Kolosov i u glavnoj borbi večeri Vladimir Vasiljev, pobedivši završnicom Tarhana Ibragimova u drugoj rundi. Organizatori ovogodišnjeg SBC turnira u Somboru istakli su veliko zadovoljstvo dobrim odzivom somborske publike, kao i sjajnu saradnju sa lokalnom samoupravom grada Sombora.